Trenutno je 95% hotelskih kapaciteta u Sarajevu popunjeno za novu godinu, izjavila je gradonačelnica Sarajeva istakavši da je spektakl zagarantiran. Svi mostovi u centru grada ukrašeni su, a u narednoj godini predviđena iluminacija zgrade rektorata. To je samo jedan od planiranih projekata u 2023. godini, istaknuto je na novogodišnjoj konferenciji za novinare. Sarajevo bi trebalo biti mjesto jedne od najboljih zabava u regionu. Dobru atmosferu garantira regionalno popularan bend Dubioza Kolektiv. Koncert će biti održan kod vječne vatre, a upravo fasada zgrade na toj lokaciji trebalo bi da bude obnovljena u narednoj godini, kao i druge u Titovoj ulici. U narednoj godini, pored rekonstrukcije fasada u ulici Titovoj, pored rekonstrukcije fasade na zgradi vječne vatre, zamjene stolarije, planiramo i rekonstrukciju mnogih drugih fasada u našem gradu. Recimo, kada turisti, kada gosti dolaze u vijećnicu, uvijek pitaju pa koja je ova zgrada pored vijećnice koja ovako loše izgleda i ovako je ružna fasada. To je zgrada Beledije, nekadašnjeg zatvora, i ove godine, odnosno naredne godine, ćemo početi i rekonstrukciju fasade na zgradi Beledije. Spomenik kralju Tvrtku Kotromaniću, kipara Stjepe Gavrića, još nije dobio svoju lokaciju. Prijedlozi gradske uprave bili su park kod predsjedništva i lokacija u blizini Skupštine Bosne i Hercegovine. Komisija za očuvanje nacionalnih spomenika u dostavljenom mišljenju navela je da idejna rješenja nisu u skladu s odlukom o proglašenju historijskog urbanog pejzaža Sarajeva. Sada imamo treću lokaciju koju ćemo predložiti sutra na sjednici gradskog vijeća, a ta lokacija je na ostrvu preko puta tržnog centra Sarajevo City Center. Tokom 2023. bit će pokrenuta i procedura po želji pokojnog generala Jovana Divjaka da Sarajevo dobije spomenik posvećen ženi Sarajeva. Aida Buturović je posebna žena, bibliotekarka, koja je radila upravo ovdje u našoj vijećnici i koja je ubijena kada se vraćala kući nakon što je čitav dan i čitavu noć spašavala knjige iz plamena u našoj vijećnici tokom opsade Sarajeva. Predložit ću da se upravo Aidi Buturović podigne jedno spomen obilježje. Sarajevo će i u narednoj godini nastaviti saradnju sa pobratimskim gradovima. Gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić i gradonačelnik Kijeva Vitalij Kličko 28. novembra u Briselu potpisali su sporazum o uspostavljanju prijateljskih odnosa između dva glavna grada. Ovaj sporazum bila je naša civilizacijska obaveza, istakla je Karić.